Dobroveče. Pratite informativni program Televizije 5 za 5. april. Moje ime je Milica Aksentijević, pa da pogledamo koje su to vesti obeležile ovaj ponedeljak. Danas stupile na snagu nove mere za suzbijanje epidemije. Objekti i ustanove kojima je rad dozvoljen imaju jedinstveno novo radno vreme, od 6 časova ujutru do 22 časa. Pedagoški fakultet u Užicu i ove godine organizuje besplatnu pripremnu nastavu za sve zainteresovane građane za upis na studijske programe. Dragan Jovičić iz Užica jedan je od najvećih kolekcionara radiolampaša u Srbiji. Fudbaleri Užičke Slobode savladali Šumadiju iz Aranđelovca rezultatom 2:0. Sutra od sredine dana na oblačenje sa kišom i zahlađenje koje će krajem dana usloviti susnežicu i snijeg. Na snagu su danas stupile nove mere za suzbijanje epidemije, koje je usvojila vlada na predlog kriznog štaba za borbu protiv COVID-19. Bitna novina jeste da svi objekti i ustanove kojima je rad dozvoljen imaju jedinstveno dozvoljeno radno vreme, od 6 časova ujutru do 22 časa. Ugostiteljskim objektima sa baštom dozvoljen je rad isključivo na otvorenom, uz poštovanje svih epidemioloških mera koje između ostalog podrazumevaju najviše 5 ljudi za istim stolom, uz obavezan razmak od 2 metra između stolova. Izvršni odbor privrednog društva Valjaonica Bakra Sevojno iz Užica na osnovu statuta ovog akcionarskog društva, a na inicijativu vlasnika, na sednici koja je održana danas, donelo je odluku da se isplati po 10.000 dinara zaposlenima koji se vakcinišu protiv COVID-19, kao mere zaštite zdravlja zaposlenih i očuvanja poslovnog procesa. Pravo na isplatu imaju zaposleni koji se vakcinišu u internoj ambulanti društva u terminima koji će biti definisani u dogovoru sa Zdravstvenim centrom Užice. Posle toga zaposleni prilaže društvu potvrdu o vakcinaciji. Pravo o isplati sredstava ostvaruju i oni koji ne mogu da prime vakcinu, ali uz potvrdu lekara da zbog zdravstvenog razloga ne mogu biti vakcinisani, kao i oni koji su vakcinisani do 5. aprila. Izvršni odbor Valjaonice Bakra Sevojne odlučio se na ovaj korak jer postoji potreba za vakcinacijom zaposlenih radi poboljšanja njihovog zdravlja i očuvanja poslovnog procesa za vreme pandemije COVID-19. U bolnicama Užičkog zdravstvenog centra na lečenju su trenutno 444 COVID pacijenta, od kojih je 426 pozitivno na koronavirus. Sa bolničkog lečenja tokom prethodnog dana otpuštena su 22, a u bolnice su primljena 32 pacijenta. U Užicu je na bolničkom lečenju ukupno 261 pacijent. Na respiratoru je 19 životno ugroženih pacijenata, od kojih je 15 u Užicu, a 4 u Priboju. Od prethodnog izveštaja do danas COVID-19 potvrđen je kod 108 osoba u Zlatiborskom okrugu. U Užicu je 56 novoobolelih, u Prijepolju 13, Priboju 12, Požegi 9, Čajetini 8, Arilju 6 i Novoj Varoši 4. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 24.930 slučajeva infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. U opštini Priboj danas je potpisana povelja o bratimljenju opštine Priboj sa opštinom Rudo. Potpisivanjem ove povelje samo je stavljena kruna na već dosadašnju dobru saradnju. I formalno i zvančno, bratska saradnja između dve opštine, nekada iz dve republike, danas iz dve države, ali uvek sa jednim bratskim narodom, i zvanično objavljena. Potpisana povelju o bratimljenju u ime građana koje predstavljaju stavili su čedni ljudi opština pobratima. Lazar Rbović u ime opštine Priboj, a Dragoljub Bogdanović u ime opštine Rudo. Uzimajući u obzir istorijsku povezanost i neraskidive dve veze koje nas prepliću, obavezujemo se da ćemo predano njegovati i čuvati sve tekovine naše prošlosti i sadašnjosti, istovremeno radeći na boljoj budućnosti svih nas. Zajedničke zamisli i ideje predano ćemo sprovoditi u delo i posticat ćemo saradnju u oblastima od zajedničkog interesa, a sve na dobrobit građana naših opština. Stoji u povelji o bratimljenju koju će poštovati ili upotpunjavati u svim segmentima života građani, institucije, privrednici, kulturni i sportski poslanici ove dve lokalne samouprave.
Pa danas smo samo formalizovali ono što u suštini postoji. Ti bratski odnosi nikad nisu ni dovođeni u pitanje, oni su sad samo dobili jedan formalan deo, a više od tog formalnog dela danas je taj radni deo, odnosno tu su rukovodstva opštine i Priboj i Rudo, gde smo konkretno razgovarali o konkretnim i mogućim vidovima saradnje. Slobodna naša zona će biti prednosti kod njih kad budu konkurisali za dobijanje slobodne zone u Bosni i Hercegovini. Tu je sport i kultura, imamo zajedničke dosta i komunalne problematike, mnogo dodirnih tačaka, mnogo mogućnosti za saradnju na dobrobit građana i opštine Priboj i opštine Rudo. Priboj je Ruđanima oduvek bio stariji brat. Opština gdje su išli u školu, na posao, na kulturne i sportske događaje, u trgovinu, u kafane. Od danas, pobratim koji je uvek služio kao primjer koji se slijedi. Ja se stvarno zahvaljujem nama bratskoj opštini Priboj, koja je nama bila pobratim i pre svega ovoga, ali eto sad smo, samo da kažemo, zakon ili ono što ovaj narod i ovi ljudi ovdje u naše dve opštine inače i znaju i tako smo se i tako se i ponašali, tako i bilo. Nas spajaju i istorija i sadašnjost i budućnost i to se nije moglo odvojiti ni pre. Spajaju nas i projekti koje ćemo imati zajednički da izvodimo, spaja nas Lim, spaja nas, sve nas spaja. Jedino nas eto pomalo razdvaja ta granica. Hvala našoj bratskoj opštini Priboj na svemu. Nakon čina potpisivanja povelje o bratimljenju, pobratimi iz Rudog su bili u prilici da obiđu regionalni inovacioni startup centar u Novom Priboju, jedan od najljepših u Srbiji, kao i slobodnu zonu Priboj, koja postoji već 5 godina i gdje desetak stranih i domaćih investitora zapošljava preko 500 radnika i koja je postala istinski privredni zamajac ovog grada, ali i ovog kraja. Projekat nacionalne infrastrukture kao što je autoput najvažniji je za državu, njene regione, opštine i mesne zajednice, kaže Milan Stamatović, predsjednik opštine Čajetina. Također naglašava da će autoput omogućiti proizvođačima da lakše plasiraju svoju robu na inostrano tržište, kao i brži dolazak turista do željene destinacije. Autoput od Preljine do Požege ima veliki značaj za povezivanje Srbije i regiona, jer predstavlja nastavak koridora 11 ka granici sa Crnom Gorom, ali je i deo budućeg autoputa Beograd-Sarajevo, pošto od Požege preostaje da se izgradi još oko 60 km do granice sa Bosnom i Hercegovinom. Ovo ulaganje sigurno u ovaj krak autoputa znači puno za Zlatiborski okrug i Moravički, tako da će brojni turisti, brojni putnici koji dolaze ili proizvođači koji imaju svoju robu u ovim predelima će moći mnogo lakše, mnogo brže, mnogo efikasnije da dopreme na inostrana tržišta ili nama, inostrani gosti, turisti, da brže dođu na određenu destinaciju gdje planiraju da borave, tako da ovdje apsolutno svako ko voli svoju zemlju, ko voli svoj kraj, ko voli svoje mesto, mora ovakve projekte da podrži i prosto sigurno to ima višestruk značaj. Također, autoput će vratiti i mlade ljude u svoje rodne krajeve, jer svi smo svedoci da nam se u posljednje 3 decenije veliki broj mladih odselio i da nam se sela gase, dodaje predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović. Na brdu Kocelj iznad magistralnog puta za Užice još 2019. godine sredstvima opštine Nova Varoš i donatora završena je izgradnja savremene gradske kapele. Međutim, zbog nerešenog problema sa otpadnim vodama, kapela je još uvek pod katancem, pa meštani apeluju na lokalno rukovodstvo da reši ovaj višegodišnji problem. Jedan od većih problema pravoslavnih žitelja Nove Varoši jeste sahrana pokojnika. Ovaj put nije sporno tesno groblje, već nedostatak kapele, pa se pokojnici dok se sahrana ne pripremi nalaze u porodičnim kućama ili stanovima, a zatim oko 4 km nose do gradskog groblja. Možete zamisliti da ukoliko bude neke bolesti, ja sam imao prilike da vidim da je umro danas, sutra sahrana, njemu pukne onaj sanduk, pukne
to curi dole, a bude i toga i u objektima. Gradnja kapele krenula je 2016. godine, radovi su trajali 3 godine, objekat raspolaže sa 80 kvadratnih metara gdje su smeštene 4 prostorije. Međutim, da bi bila puštena u upotrebu, neophodno je da se reši problem sa otpadnim vodama. Što se tiče odvoda, tu bi se samo koristila voda od onog ko se okupa ovdje pokojnik, mada to se najčešće donosi pokojnik ovdje sa sandukom i ostane za sahranu narednog dana. A tu bi moglo da se napravi ta jedna mala septička jama koju sam ja računao na 15-20 hiljada najviše dinara. Prvi čovjek opštine Radosa Vasiljević uverava da će lokalna samouprava brzo rešiti ovaj problem i kapelu privesti nameni. Skorije vreme angažati naše javno komunalno preduzeće koje može samo da izgradi ovu septičku jamu, zato što nam ne treba nikakva javna nabavka da ne bi dalje trošili vreme, i mislim da ćemo vrlo brzo imati kapelu puštenu u rad na korišćenje svih naših sugrađana kojima bude potrebno da koriste kapelu po našim običajima. Izgradnja kapele koštala je oko 2 miliona dinara. Novac je obezbedila lokalna samouprava i donatori, a žitelji se nadaju da će uskoro moći i da se koristi u svrhu za koju je i izgrađena. Gazdinstva sa aktivnim statusom sa područja Užica od danas mogu podneti zahtev za subvencije u poljoprivredi u gradskoj kući u Užicu, odseku za poljoprivredu u kancelariji broj 28. Maksimalan iznos subvencije po korisniku bit će 280.000 dinara, a za voćarstvo 100.000 dinara. Poljoprivrednici subvencije mogu koristiti po više osnova, a dodeljivaće se za poljoprivrednu mehanizaciju, stočarstvo, voćarstvo, mreže za zasenu, protivgradne mreže, laktofrize, muzilice i drugo. Od danas kreće prijavljivanje za isplatu polovine minimalne zarade za april, saopštilo je Ministarstvo financija. U saopštenju ministarstva navodi se da se radi o delu trećeg paketa podrške privredi i građanima Srbije. Treći paket predviđa isplatu polovine minimalne zarade za 3 mjeseca za preduzetnike, mikro, mala, srednja i velika preduzeća. Taj deo privrede zapošljava oko 1,5 miliona ljudi, a za ovu meru je iz budžeta Srbije izdvojeno 69,8 milijardi dinara. Ova podrška praktično pokriva zarade za mart, april i maj, a firme će ukupno po svakom radniku dobiti po 46.350 dinara, a prva rata od 15.450 dinara bit će isplaćena poslodavcima 8. aprila. Poslodavci se za korišćenje ovih mera mogu prijaviti na portalu Poreske uprave i to za svaki mjesec posebno, a za prijavu imaju vremena do posljednjeg dana u tekućem mjesecu. Prva isplata polovine minimalne zarade koja se odnosi na mjesec mart bit će izvršena 8. aprila. Novac će biti uplaćen na posebne namenske račune koji će za privrednike biti automatski otvoreni, a odatle će novac moći isključivo da bude prebačen na račun zaposlenog. Poslodavci koji uzimaju pomoć ne smeju da otpuste više od 10% radnika tokom 3 mjeseca po isplati posljednje polovine minimalne zarade i nemaju pravo isplate dividende. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje počelo je sa isplatama martovskih penzija i ostalih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja. Poljoprivrednim i vojnim penzionerima isplata penzija počinje sutra na tekuće račune, a istog dana počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučenih pošta. Isplata penzije za penzioneri iz kategorije zaposlenih počinje 10. aprila uplatom na tekuće račune u bankama, a od 12. aprila počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučenih pošta. Penzioneri su dužni da o svim promjenama koje su od uticaja na korištenje prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja obaveste fond PIO. Pedagoški fakultet u Užicu i ove godine organizuje besplatnu pripremnu nastavu za sve zainteresovane kandidate za upis na studijske programe. Zbog epidemiološke situacije, kandidati nastavu mogu pohađati online ili u prostorijama fakulteta. Pedagoški fakultet nudi 3 studijska programa osnovnih studija, a to su učitelj, vaspitač i trener u sportu. Kandidati kojih ima veliki broj mogli su da izaberu da li će nastavu pohađati online ili u prostorijama fakulteta. Online priprema nastava se organizuje preko Google platforme i također kandidatima će biti dostupan materijal, instrukcije profesora i sve ono što bi se odvijalo uživo na fakultetu.
Za sve one kandidate koji se odluče da pripremu nastavu polažu na u prostorijama fakulteta, sa njima će raditi nastavnici. Nastava se organizuje subotom, raspored je istaknut na internet stranici našeg fakulteta i priprema nastava traje do kraja maja. Za sve kandidate pripremljena su dva termina besplatnog probnog prijemnog ispita koji se također može polagati online ili u prostorijama fakulteta. Pedagoški fakultet pored redovne nastave organizuje nastavu za sve koji su spremni da studiraju uz rad. I mi već imamo sada već čak studente na četvrtoj godini koji su od prve godine krenuli na studijski program Vaspitač kao studenti uz rad. Mi za te studente također organizujemo besplatnu pripremnu nastavu i organizujemo za njih posebne vidove nastave u skladu sa njihovim radnim vremenom. Svi srednjoškolci i kandidati koji žele da se školuju na Pedagoškom fakultetu mogu se još uvek prijaviti. Pripremna nastava traje do kraja maja. Postoje i zbirke zadataka za prijemni ispit kao i informatori koji možete pronaći na sajtu Pedagoškog fakulteta. Muzej u Prijepolju odnedavno ima stalnu postavku posvećenu najpoznatijem Prijepoljcu i jednom od najboljih košarkaša svih vremena, Vlada Divca. Postavku čine fotografije, novinski članci, medalje, trofeji, odlikovanja i rekviziti koji su obeležili njegovu sportsku karijeru. Ovih dana galerija Vlade Divac dopunjena je sa još trofeja i fotografija. Galerija Vlade Divac, košarkaška legenda, zasijala je još više ovih dana, jer je postavka dopunjena vrednim trofejima i priznanjima koje je ovaj košarkaš dobio nakon povlačenja iz sporta. Pa tako sad u galeriji možemo vidjeti i fotografije sa velikog događaja u Sakramentu, gdje je njegov klub Sakramento 2009. godine povukao njegov dres broj 21, a to povlačenje dresa je najveće priznanje, klubsko priznanje koje jedan igrač može da doživi u NBA ligi i karijeri. Tu su također i fotografije i košarkaški Oskar trofej koji je Vlade Divac dobio 2019. godine kada je ušao u kuću slavnih u Springfieldu u Americi. To je najveće priznanje koje jedan košarkaš može da dobije, da bude postane stanovnik ove kuće slavnik. Također galerija je dopunjena i fotografijama iz njegove reprezentativne karijere, onda sa oproštaja Vlada Divca ovdje u Prijepolju 2007. kada je bilo prisutan praktično taj jet set košarkaški celog svijeta i da je to je jedan od najvećih ne samo sportskih događaja nego uopšte događaja u istoriji Prijepolja. Galerija je dopunjena i novim izložbenim vitrinama koje su ispunjene trofejima, a koje muzej dobio u okviru projekta prekogranične saradnje muzejske priče. Od 2007. godine ovaj muzej beleži porast posetilaca. Naime, Vlade Divac je kao mamac i za turiste i za školske ekskurzije koje u svoj obilazak Prijepolje obavezno uz Mileševu planiraju i obilazak muzeja, tako da su te đačke ekskurzije ne samo iz Srbije, već iz celog regiona. Nama dolaze ekskurzije iz Slovenije koje upravo najviše interesovanja pokazuju za ovu postavku o Vladu Divcu, a ovako uređena još i dopunjena postavka naravno da će privući, očekujemo, veću pažnju publike, posetilaca, turista. Košarkaška karijera Vlada Divca trajala je bez prekida 25 godina. U galeriji muzeja izložene su fotografije na kojima su zabeleženi neki od najznačajnijih momenata iz ovog perioda. Početak u Prijepolju, sazrevanje u Kraljevu, prvi veći uspesi u Beogradu, koji su ga doveli do najvećih svetskih timova i Sjedinjenih Američkih Država. Dragan Jovičić iz Užica, penzionisani tehnički realizator i domar Narodnog muzeja Užice, jedan je od najvećih kolekcionara lampaša u Srbiji. Zbog prevelike ljubavi nekada provodi sate u svojoj radionici kako bi stari dobri lampaš oživeo. Ja u ljubav više ne temujem.
Dobri zvuk traženja frekvencije na starim radioaparatima, lampašima mogu opisati samo starije generacije, koje ga pamte i tu sreću kada napokon uhvate frekvenciju omiljene radiostanice, pa se pogodi i omiljena pesma. Dragan Jovičić iz Užica godinama je prikupljao i restaurirao radioaparate i tako postao jedan od najvećih kolekcionara lampaša u Srbiji. Ljubav prema radioaparatima javila se još u školskim danima, kada je naučio osnovne komponente tadašnjeg radija. U ovoj prostoriji sam improvizovao da biste mogli da vidite nekih 30 radioaparata, koji su uglavnom svi u funkciji, svi rade na lampe, odnosno elektronske cevi. To su radioaparati iz perioda od 1949. do 69. godine. Svi radioaparati sam reparirao, restaurirao, sredio, znači oni svi funkcionišu. Najstariji radio je Orion 222, a posle njega čuveni Kosmaj iz 49. godine. Skoro sve lampaše Dragan je dobio na poklon od svojih prijatelja i poznanika, koji znaju koliko to njemu znači. Mušterija, kako kaže, ima, ali više vremena posvećuje sebi, odnosno cilj mu je da ima što brojniju kolekciju. U zavisnosti od oštećenja na radioaparatima, Dragan nekada provodi i sate u svojoj radionici. Problem kod ovih radioaparata je sljedeći, što većina, 90% radioaparata, su tad rađene za srednje i kratke talase. Nemaju, znači, UKT talase, na kojima se danas uglavnom emituju programi. Moj zadatak je da i tu doskočim, da rešim taj problem. Ugradnjom UKT tunera za tu frekvenciju, da bi se moglo da se sluša, ja sam ugrađivao, uglavnom ugrađujem, da bi radio bio kompletan. Znači, da bi radio bio kompletan, mora da ima srednje, pošto su srednji talasi, dugi talasi, uglavnom vremenom ugašeni, do bombardovanja moglo je se nekad i uveče čuti neke radiostanice, međutim sad je ostalo samo jače stanice Sofija, Moskva i tako neke koji emituju program za Srbiju, što kažu. Najdraži Draganov radioaparat svakako je Kosmaj 49. Jer kako on kroz osmeh govori, nisi kolekcionar ako njega nemaš. Najviše bi on voleo kada bi neko mlađi nasledio ovaj zanat od njega. Ali uz brz razvoj tehnologije, stari lampaši odlaze u zaborav. A današnje mlađe generacije čak ni ne znaju kako je nekada izgledala ova magična kutija iz koje su govorili mali ljudi. Odmah nakon informativnog programa možete pogledati opširniju priču o Draganu Jovičiću iz Užica, kolekcionaru radio aparata lampaša. Stigli smo do sporta. U utakmici 22. kola Srpske lige Zapad, fudbaleri Slobode savladali su na svom terenu Šumadiju iz Aranđelovca rezultatom 2:0. Dejan Đorđević doveo je domaće u vođstvo iz penala da bi konačan rezultat postavio Andrija Zakoč. Sloboda je tokom čitave utakmice bila bolji rival. Stvarali su domaći više prilika, ali prave završnice nije bilo. Gosti su svoje šanse tražili preko kontri i prekida, ali je odbrana Slobode bila na visokom zadatku. Pa ništa, rekao bih da sam zadovoljan igrom Šumadije i da i svaku utakmicu igramo sve bolje i bolje. Ekipa je dosta mlada, primili smo gol možda malo na neiskustvo, ali bit će bolje. Ulaskom Nešovića u drugom poluvremenu domaći su krenuli žustrije ka golu Šumadi, ali su u pokušaju Slobode zaustavljeni sjajnim odbranama golmana Jovetića. Ključni moment utakmice desio se u 67. minutu kada Filipović pada u 16-tercu, a sudija pokazuje na belu tačku. Siguran izvođač bio je Đorđević. U 78. minutu Sloboda duplira vođstvo preko mladog Zakoča koji postavlja i konačan rezultat utakmice. Mislim da smo ušli malo nervozno u utakmicu, verovatno zbog pritiska nekih malo slabih rezultata u prethodnim kolima. To se osjećalo kod igrača, pogotovo u samoj završnici napada gdje su trebali da budu malo mirniji. Međutim, mislim da smo samog starta utakmice kontrolisali utakmicu. Pokušavali smo strpljivo kroz pas da dolazimo do završnice, međutim ekipa Šumadija se dobro i organizovano obranjala, imali smo neke prilike koje nismo uspjeli da iskoristimo, međutim i ekipa Šumadija je, ja mislim, sredinom prvog poluvremena
imala čak jedno napadno dve izuzetne prilike da su mogli da postignu gol i da nam zakomplikuju situaciju. Naredno kolo igra se već u sredu gdje će Sloboda gostovati u Arilju ekipi budućnosti, dok će Šumadija na svom terenu dočekati Slogu iz Petrovca na Mlavi. A košarkaški klub Sloboda iz Užica doživao je poraz od ekipe Metalac iz Valjeva rezultatom 86-88 na domaćem terenu. Onog trenutka kada smo prestali da igramo odbranu, a počeli da igramo za sebe i kada smo prestali da igramo tranziciju, ušli smo u veliki problem, naglasio je Oliver Popović, trener košarkaškog kluba Sloboda. Loše izdanje generalno u poziciji večeras, bez ideje totalno, tako da, kažem, Metalac igrao dosta usko, da nismo imali neka rešenja u napadu. Na kraju, verovatno, zaslužena pobjeda Metalca. Trener Metalca Vladimir Đokić istakao je da mu je jako žao što publika nije mogla da uživa u dobroj utakmici. Učinit će sve da dobiju bar još jednu utakmicu do kraja. Zaista neka nova energija, želja, stizali smo polako poen po poen, vratili smo se u igru, želja, energija neviđena. Shvatili su svi da možemo da pobedimo ovu utakmicu i da praktično bezbedimo ovo. Opstanak, tako smo odigrali završnicu sa izuzetno puno grešaka u napadu, ali sa nenormalnom energijom u odbrani. Istina je da je Sloboda igrala bez tri dobra igrača, ali kako kažu igrači Slobode, to nikako ne sme biti alibi za ovaj poraz. Igrači Metalca ponosni su na pobedu i trudit će se da svaka sljedeća utakmica bude još bolja. Otvorili smo jednu sjajnu utakmicu i ja sam mišljenja, smo mi izgubili utakmicu u prvoj četvrtini, kad sa 15 razlike smo dopustili ekipi Metalca da se lagano vrati laganim poenima, mi nismo ni ušli u bonus, dopuštali smo im lake poene, umjesto smo otišli na što veću razliku. Ovo je jako bitna utakmica za nas i pobjeda, tako da sve čestitke mojim momcima i želio bi da čestitam ekipe Slobode. I njema poželim sreću u daljem u KLS-u i u ABA 2 ligi. Pored toga što su tri Slobodina igrača povređena, ostatak ekipe će vredno trenirati i kako kažu da će sve od sebe da se u naredne dve utakmice pokažu u najboljem svetlu. Fudbaleri Bajnobaštanske Sloge zabeležili su ubedljivu pobedu protiv Parmenca rezultatom 4:1 u utakmici 19. kola prvenstva Zapadnomoravske zone. Košarkaši Studenta završili su takmičanje u play-offu prve regionalne lige Zapad susretom sa ekipom Plane na gostujućem terenu. U utakmici 19. kola prvenstva Zapadnomoravske zone fudbaleri Sloge savladali su u Bajnoj Bašti ekipu Parmenca sa 4:1. Domaći su u vođstvo došli već u drugom minutu kada je mladi Milosavljević nakon dobro izvedenog kornera Živkovića pogodio mrežu Čačana. Dva minuta kasnije Božić je udarcem sa oko 16 metara postigao drugi gol za Slogu. Na 3:0 povisio je Avramović sa bele tačke u drugom poluvremenu pošto je Božić oboren u kaznenom prostoru. Četvrti gol za domaće bio je auto gol Mečanika, a Vidaković je u samom finišu meča smanjio na 4:1. Drago mi je da su igrači ušli onako kako sam očekivao. I ono što je najbitnije po ovakvom teškom terenu protiv protivnika koji se brani, jako je bitno da ga otvorite na vreme, da uđete rezultatski kako treba u meč da bi posle igrali rasterećenije. Srećom, rano smo postigli dva pogotka što je dosta olašalo ekipi. Dalji tok meča, međutim, iskreno kažem, nisam u potpunosti zadovoljan igrom i čak i zalaganjem pojedinaca, iako je rezultat 4:1 na kraju jako dobar, postići 4 pogotka je dobra stvar za nas jer smo u prethodne 3 utakmice postigli bukvalno jedan gol. Na teškom gostovanju u Sevojnu u 18. kolu Sloga je izborila bod za što je zaslužan i 17-godišnji golman Darko Pavlović koji je dobio šansu i na meču sa Parmencom. Raduje partija mladog golmana Pavlovića i da znamo da možemo u budućnosti da računamo na njega. Bože zdravlja kad Golubović bude završio karijeru da ne imamo našeg domaćeg golmana koji može da brani na visokom nivou. U narednom kolu Slogu, koja je prva na tabeli sa 41 bodom, očekuje teško gostovanje u Zablaću i duel sa Mladincem. Jedno teško gostovanje, znamo sve čačanske ekipe, kvalitetne ekipe, tehnički dobro potkovane i pismene. Nadam se da će Ratko Ilić koji je povređen, utakmicu propustio, nadamo se da će se oporaviti i da ćemo biti kompletni za taj meč.
U 17. kolu Zlatiborske okružne lige trećeplasirana Višesava pobedila je lidera na tabeli Savinac sa 1-0 golom Đorđevića iz 11 terca. Perućac je na svom terenu poražen od Užičkog prvog Partizana sa 4-3. Košarkaši Studenta završili su play-off prve regionalne lige Zapad. Na gostovanju u Velikoj Plani poraženi su sa 87-83 od ekipe Plane. Ubedljivo prvi je Čačak 94 sa 14 mečeva i isto toliko pobeda. U drugoj odbojkaškoj ligi Zapad Drina je na domaćem terenu izgubila od Novog Pazara trenutno drugog na tabeli sa 3-1 u setovima. U 19. kolu prvenstva odbojkašice Drine gostuju u Požegi, a odbojkašice Tare u Raškoj. Završena je mini-maxi liga u fudbalu za decu uzrasta od 2008. do 2013. godišta. Mini-maxi liga osnovana je pre 20 godina i održava se između 23 grada i opštine na teritoriji Republike Srbije. U sezoni koja je za nama, odlične rezultate ostvarili su mladi fudbaleri fudbalskog kluba Jedinstvo Putevi iz Užica. Nastupili su u 4 kategorije, a osvojili su 3 titule šampiona ove lige i jedno drugo mesto. Na takmičenju su nastupili sa 6 selekcija. Proteklog vikenda u Beogradu održano je prvenstvo Srbije za poletarce, pionire i nade u katama i borbama, na koje se kvalifikovalo 9 takmičara karate kluba Užice i osvojili 6 medalja. U katama kod pionira bronzanu medalju osvojio je Sergej Kurčubić. Ognjen Zdravković u klasi C također je osvojio bronzanu medalju, dok je u kategoriji poletarki klasa B Nađa Trnavac osvojila srebrnu medalju. U borbama treće mjesto osvojili su Jovana Pejić, Jovana Ćurčić i Filip Kovačević. Stigli smo do vremena, pa da pogledamo kakvo nas vrijeme očekuje sutra i narednih dana. U utorak na oblačenje sa kišom i zahlađenje koje zahvata severne predele u toku prepodneva i premešta se ka zapadnoj i centralnoj Srbiji tokom dana. Minimalna temperatura od -5, a maksimalna do 15 stepeni. U Zlatiborskom okrugu od sredine dana na oblačenje sa kišom i zahlađenje koje će krajem dana usloviti susnežicu i sneg. Minimalna temperatura od -5, a maksimalno do 10 stepeni. U Užicu maksimalna temperatura 7 stepeni, a snežne padavine se očekuju u večernjim satima. Krajem sedmice porast temperature. Poštovani gledaoci, pratili ste informativni program Televizije 5. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.